Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Ana Brnabić izjavila je da očekuje da fokus tokom hrvatskog predsedavanja Evropskom unijom bude na proširenju Unije, kao što je to ranije najavio premijer Hrvatske Andrej Plenković, čiju posjet u Beogradu, kako kaže, uskoro očekuje. Ona je, govoreći o berlinskom procesu u okviru kojeg se danas u Poznanju održava samit Evropske unije Zapadni Balkan, ocenila da je posljednji pozitivan samit sa konkretnim rezultatima održan u Trstu. Na samitu je učestvovala i nemačka kancelarka Angela Merkel, koja je pohvalila napredak u regionu, ali je posebno izdvojila Srbiju i istakla da je naša zemlja ostvarila veoma pozitivan razvoj. Na današnjoj konferenciji za štampu u opštinskom odboru SNS-a Stara Pazova, predsednik odbora Đorđe Radinović je govorio o aktuelnim investicijama u opštini. Opština Stara Pazova je veoma socijalno odgovorna i ulaže velike napore da omogući rešavanje stambenog pitanja i krova nad glavom najugroženijim građanima, tako da će već sledeće nedelje biti uručeni ključevi od 30 stanova koji se grade za romske porodice u Fruškogorskom naselju. Do kraja godine očekuje se i završetak 170 stanova za prognana i izbegla lica, što će značiti da je 200 porodica rešilo osnovno životno pitanje, naglasio je Radinović. Izrazio je zadovoljstvo što je uspešno završena i jedna od najvećih investicija u opštini Stara Pazova, kružni tok na vrlo opasnoj i frekventnoj raskrsnici na izlasku iz Stare Pazove prema Inđiji. Danas je održan okrugli sto Staropazovačkog centra za socijalni rad na temu mogućnosti unapređenja saradnje sistema u lokalnoj zajednici na prevenciji zanemarivanja dece. Prevencija zanemarivanja dece od velikog je značaja, ali nažalost još uvek se češće govori o rešavanju tog problema, iako bi aktivnosti trebalo usmeriti na sprečavanje. U cilju unapređenja prevencije vrlo je bitna saradnja institucija u lokalnoj zajednici, od doma zdravlja preko škola do udruženja građana i organizacija u lokalnoj zajednici. Međusektorska saradnja je za sistem socijalne zaštite od izuzetnog značaja, rekla je Tatjana Grančarski, direktorka Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu, pohvalivši aktivnosti Staropazovačkog centra za socijalni rad u ovom pravcu. U Centru za socijalni rad Stara Pazova, koji je inicijator ovakvih skupova i međusektorske saradnje, izražavaju zadovoljstvo što se sve institucije i organizacije na teritoriji opštine otvorene za saradnju u cilju sprečavanja zanemarivanja dece. Sezona godišnjih odmora uveliko je počela, zbog čega je režim saobraćaja pojačan pre svega na autoputevima, kao i putevima koji vode ka Makedoniji, Crnoj Gori i Bugarskoj. U jeku turističke sezone od 15. jula do 15. avgusta na naplatnim rampama očekuje se povećan broj vozila. Svi kanali za naplatu putarine u funkciji su 24 časa dnevno bez minuta pauze, a povećan je i broj inkasanata, što garantuje nesmetan prolazak vozila na autoputevima. Uređaje za elektronsku naplatu putarine koristi 315.000 korisnika, što znači da se svako treće vozilo ne zadržava na naplatnim stanicama. Onima koji ne žele da put do mora provedu za volanom, na raspolaganju su dodatni polasci autobusa tokom jula i avgusta. Da biste direktno iz Stare Pazove stigli do Crnogorskog primorja, potrebno je da izdvojite nešto više od 3.000 dinara za povratnu kartu, a realizuju se i polasci do Hrvatskog primorja. Uporedo traje građevinska kao i sezona poljoprivrednih radova, pa je na putevima, pored vozila, motocikala i bicikala, sve veći broj radnih i poljoprivrednih mašina, te stoga nadležni apeluju na dodatni oprez svih učesnika u saobraćaju. Kako bi vozači bili pravovremeno i tačno informisani u realnom vremenu o onome što se dešava na putevima, javno preduzeće Putevi Srbije omogućili su korišćenje aplikacije za mobilne telefone pod nazivom Informiši se na srpskom i engleskom jeziku. 22. vidovdanski turnir u naselju Banovci Dunav proteklih 8 dana bio je stecište vrsnih šahista. Među njima su i tri velemajstora, internacionalni i FIDE majstori, kako iz regiona, tako i iz čitavog sveta. Kolo pre kraja iranski velemajstor Shahin Lorparizangeneh remijem je obezbedio prvo mesto. Iza njega na drugom i trećem mestu našli su se Jovan Radlovački i Turčin Baglan Esat. U B grupi prva tri mesta zauzeli su šahisti iz Turske. Pretežno sunčano i toplije, vetar slab do umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 15 do 20, a najviša od 30 do 34 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno večer.